Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobar dan, poštovani gledaoci Fejsa. Još jedan crni korona dan u Bosni i Hercegovini. 313 novo zaraženih i 12 umrlih osoba u toku posljednja 24 sata. Privatni laboratorije uskoro počinju raditi testove na koronu. Objavljen javni poziv Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo. Slamka spasa, nada, radosna vijest dolazi iz Njemačke. Ivan Đikić je, kako je i najavio gostujući na Fejs televiziju u centralnom dnevniku, zajedno sa svojim timom uspio pronaći Ahilovu petu koronavirusa, bolji lijek za koronu nego vakcina. Međunarodna zajednica dala podršku članovima CIK-a i upozorili Dragana Čovića. To nije sve, ostanite uz Vjesnik. Vjesnik počinjemo koronavijestima. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini urađeno je skoro 1800 testova na koronavirus. Pozitivno je bilo njih 313, 12 osoba je preminulo. Još jednom apelujemo da ozbiljno shvatite trenutnu situaciju. U Bosni i Hercegovini urađeno nešto više od 1788 testiranja na koronavirus, od čega je pozitivnih 313 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine 210 novozaraženih, a u RS-u 95. Uz porast broja pozitivnih slučajeva COVID-19, Bosna i Hercegovina našla se na prvom mjestu Worldometersa po broju registrovanih slučajeva zaraze koronavirusom u Evropi po milionu stanovnika. Potvrđeno 75 novih slučajeva zaraze koronavirusom u kantonu Sarajevo. Na bolničkom liječenju nalazi se 75 osoba, većina vitalno stabilna, dok dvije osobe koriste potporu respiratora pri disanju. Krizni štab Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo poziva građane i institucije pred nastupajući Kurban Bajram da su obavezni striktno se pridržavati mjera iz naredbe kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. U Hrvatskoj potvrđeno novih 78 slučajeva zaraze koronavirusom, dok su u istom vremenskom periodu preminule tri osobe. Ministar zdravstva Vili Beroš izjavio da je Hrvatska rezervisala 1,5 milion vakcina protiv koronavirusa. Dodaje da je vakcina namijenjena za rizične grupe. U Srbiji na koronavirus testirane 8804 osobe, od kojih je 321 pozitivna na COVID-19. Australija zabilježila 723 nova slučaja koronavirusa, što je novi rekord od početka pandemije u ovoj zemlji. Većina testova na koronavirus je kompletno smeće, poručio Bill Gates, kao razlog zašto tako misli, istakao to da se do rezultata testiranja dolazi vrlo sporo. Demokratski senator Bernie Sanders, koji je zbog zdravstvenih problema odustao od namjere da bude demokratski kandidat za predsjednika SAD-a, zalagaće se da svi njegovi sugrađani besplatno dobiju zaštitne maske. Mjesecima smo u našim emisijama pozivali vlasti da obezbijede uslove zdravstvenim institucijama kako bi one što više testirale. Kapaciteti zdravstvenih ustanova su limitirani, pa je Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo konačno odlučilo u borbu protiv koronavirusa uključiti i privatne laboratorije. Ministarstvo je obavijestilo sve registrovane privatne mikrobiološke laboratorije na području kantona Sarajevo da, ukoliko su zainteresirani, upute zahtjev prema Federalnom ministarstvu zdravstva za verifikaciju obavljanja laboratorijske PCR dijagnostike za detekciju koronavirusa. Test, test i test u svakom obliku. Samo na takav način možemo doći do revolucionarnih otkrića. Ivan Đikić je jedan od vodećih svjetskih stručnjaka koji je zajedno sa svojim timom uspio pronaći slabu tačku koronavirusa. 23. maja ove godine, prije nešto više od dva mjeseca, gostujući u centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifejzovićem, Đikić je najavio ovo otkriće, a danas je ono i prezentovano svjetskoj javnosti. Mi moramo upoznati prvo virus i pronaći slabe točke. Slabe točke su vam te Ahilove pete koje
simbolično možemo reći, su mjesta gdje možemo stvoriti lijek i uništiti virus da se ne dijeli više, da se ne širi ili da nestane. I stvarajući takva znanja, ne očekujemo da će biti jedan magični lijek. Očekujemo da ćemo upoznavanjem virusovih slabih točaka stvoriti 2-3 lijeka koji će kombinirano djelovati efikasno i to, to baziramo na znanju koje već imamo u borbi protiv drugih virusa, kao što su virusi hepatitisa ili onaj virus HIV-a za ljudski imunodeficijenciju koji uzrokuje bolest AIDS. Ovako je u ekskluzivnom razgovoru za Face govorio jedan od vodećih svjetskih naučnika Ivan Đikić. Još prije 2 mjeseca je najavio da će on i njegov tim uspjeti pronaći slabu tačku koronavirusa koja se ogleda u sljedećem. Naučnici su objasnili razlike između SARS-a i COVID-19 te identificirali enzim SARS-CoV-2 kao slabu kariku virusa čija inhibicija blokira širenje virusa i pojačava antivirus. Imunitet. Kada virus SARS-CoV-2 prodre u ljudske stanice, potiče ljudsku stanicu domaćina da proizvodi proteine za stvaranje novih virusa. Jedan od tih virusnih proteina, zvan PL-Pro, neophodan je za replikaciju i brzo širenje virusa. Međunarodni tim istraživača na čelu sa Goethe univerzitetom otkrio je da farmakološka inhibicija ovog virusnog enzima ne samo da blokira replikaciju virusa, nego i istovremeno jača antivirusni imuni odgovor. Direktorica Instituta za medicinsku virologiju Univerzitetske bolnice u Frankfurtu objašnjava da je PL-Pro iznimno atraktivan antivirusni cilj, jer bi njegova inhibicija bila dvostruki udar na SARS-CoV-2. Ako vlast ekonoma koronu ne shvata ozbiljno, mi je shvatamo, pa tu rubriku nikad i ne zaboravljamo. Face televizija je uživo pratila proteste sarajevskih ugostitelja i muzičara koji su poslali jasne poruke vlastima. Neki poduzetnici teško dišu zbog korone, a još teže i zbog nebrige vlasti. Ukoliko se privrednicima ne pomogne, doći će do masovnog otpuštanja radnika, a onda nam neće ni trebati respiratori. Trebat će nam hrana, voda. Ljudi će biti gladni. Naši zahtjevi su da se omogući rad u ugostiteljskim objektima bez ograničenja radnog vremena, naravno uz poštovanje preporuka i zaštite zdravlja, zatim da federalna vlada preuzme obavezu izdržavanja svih ugostiteljskih radnika, odnosno svih radnika u uslužnim djelatnostima koji su ostali bez posla ove godine i koji će ostati bez posla ove godine. Mi imamo ogroman problem i ovaj virus je samo je, svi problemi su bačeni na ugostitelje. Mi ne znamo više šta da radimo, ovo već traje 3-4 mjeseca naša agonija, ljude otpuštamo i samo dalje i dalje nam nameću neke mjere koje su za nas katastrofalne. Mi smo sad izašli i sad nam je odobreno samo 50 ljudi da pristupe ovom protestu. Mi ćemo sad ispoštovati ako ovako nastavi prema nama da se ophode, da nas uništavaju, bit ćemo prinuđeni u masovnijem broju da izađemo na protest. Nas je ovo malo reći upropastilo, znači, jel, svi kafići, znači, do 24 je bilo, pa i nekako se moglo provući. I to je bilo katastrofa, ali ovo do 23 je baš skroz, jer većina objekata počinje s muzikom 9:30, znači, nema se ni sat i po vremena za rad. Znači, neizvodljivo i gazdama da nas plate, ni oni da nešto zarade, ni mi da zaradimo, znači, totalna propast. Prije COVID-a imao oko 45 prijavljenih radnika koji su radili, sad trenutno imam 20. Imao sam 5 poslovnih jedinica koje sam već 2 zatvorio, čekam sad ove 3, ni tamo ni vamo. Znači, niti možemo da radimo, niti znamo kućemo. Ako ovako nastavi još mjesec dana, morat ćemo sve da odjavimo radnike i sve poslovne jedinice, jer negativno poslujemo, trpimo već par mjeseci, više ne može se to da izdrži. Nastavljamo sa vijestima bez korone.
CIK, Centralna izborna komisija, je danima bila goruća tema u bosansko-hercegovačkoj javnosti. Zbog izbora članova CIK-a vođeni su politički ratovi u sjeni, iza zavjese, zbog čega je država bila u blokadi. Nakon odluke CIK-a da izbore u Mostaru zakaže za 20. decembar, oglasio se Čović, kazavši da mu je to neprihvatljivo. Danas pismo sa posvetom Čoviću iz Međunarodne zajednice. Održavanje ovih izbora dio je 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije i jedno je od najvažnijih prioriteta u osnaživanju demokratije i vladavine prava u Bosni i Hercegovini. Pored toga, drago nam je vidjeti da je Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine konačno usvojila Zakon o budžetu institucija Bosne i Hercegovine za 2020. godinu. U vezi s odlukom Centralne izborne komisije o održavanju izbora u Mostaru, podcrtavamo, kažu međunarodni faktori u Bosni i Hercegovini, da je Centralna izborna komisija vezana uz izborni zakon Bosne i Hercegovine, uključujući zakonski propisane rokove koji su nedavno određeni. Prostije, narodski rečeno. Međunarodna zajednica podržava sastav CIK-a i njihovu odluku o raspisivanju izbora u Mostaru za 20. decembar ove godine, koja se, ako a on to nije ni krio, ne sviđa Draganu Čoviću. Podrška CIK-u i Šamar Čoviću. Nakon jučerašnje tragedije i smrti dva radnika na gradilištu na Stupu, uhapšeno je 5 osoba koje su predate tužilaštvu kantona Sarajevo. Ako je bilo propusta, neko će za smrt radnika morati odgovarati. Zvonko Marić potvrdio, SBB neće podržati prijedlog DF-a da dr. Nijaz Štitkovac bude ministar zdravstva kantona Sarajevo. Osvrnuo se i na navod da DF umjesto Štitkovca već namjerava predložiti ljekara opće bolnice Hasana Tanovića, kazavši da bi to najvjerovatnije bio neprihvatljiv kandidat za SDA. Brojni prijatelji, članovi porodice i predstavnici federalne vlasti okupili se ispred vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu kako bi odali počast i posljednji put ispratili federalnog ministra za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Salku Bukvarevića, koji je jučer preminuo od posljedica koronavirusa. Ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine vladala potpuna tišina i još uvijek nevjerica zbog smrti ministra Bukvarevića. Osobe koje su uhapšene nakon pogibije dvojice radnika na gradilištu u Sarajevu zbog sumnje da su počinile teško krivično djelo protiv opće sigurnosti ljudi i imovine, predate u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Vlada RS-a imenovala Sinišu Kostreševića za direktora policije RS-a na period od 4 godine. Madeleine Albright poručila, mi nismo završili posao u Bosni i Hercegovini. Naša pažnja mora biti kontinuirana. Moramo se vratiti da radimo na onome što smo započeli. Službenici MUP-a Tuzlanskog kantona po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine ušli u prostorije Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini, koji se nalazi u Tuzli u okviru istrage o validnosti diplome koju je ova visokoškolska ustanova izdala direktoru OSE Osmanu Mehmedagiću. U svojstvu svjedoka je ispitani direktor Američkog univerziteta Denis Prcić. Roba ukupne tržišne vrijednosti oko 43.000 maraka oduzeta tokom pojačanih kontrola na području Tuzle i Bijeljine. Oduzeto 5.644 paklice raznih cigareta i 7,5 kg sitno rezanog duhana. U Beogradu ostaje Sarajevska ulica. Zamjenik gradonačelnika Goran Vesić poručio kako neće postojati ni jedna ulica koja ima veze sa hrvatskom historijom. Zoran Milanović najavio da će na 25. godišnjicu Oluje odlikovati 4 gardijske brigade HVO-a i specijalnu policiju Herceg Bosne za njihovu ulogu u oslobađanju Hrvatske, što najveći broj njih doživljava konačnim ispravljanjem nepravde. Donald Trump zatražio odlaganje predsjedničkih izbora koji su u ovoj državi zakazani za novembar ove godine. Kao objašnjenje ovog zahtjeva naveo da bi se izbori trebali održati tek onda kada ljudi budu mogli pravilno i sigurno glasati. Ko bi rekao da 800 metara života vrijedi?
Tih 800 metara prokopanih 1993. godine značilo je život i spas za Sarajevo i njegovo stanovništvo. Na današnji dan je prokopan tunel spasa. Raspored je tekao tako da dva radnika kopaju sa krampama, obzirom da je visina bila niska, znači moralo se negde 50% toga sa koljena da se kopa. Druga dvojica radnika su utovarala materijal, treća dvojica su vozila materijal kolicima napolje, četvrti su pravili kanalice jer je ogromna voda bila u tunelu, slijevala se sa zidova. I naravno sljedeća dvojica su bili miljevinski rudari koji su pravili podgrade na ono što smo mi uradili. Se desilo na današnji dan je, ako smijem kazati, najznačajniji datum ili jedan od najznačajnijih datuma u tom periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu. Tunel je pušten u promet tako da se omogućio koliko toliko, ne mogu reći normalan, ali prihvatljiv život za građane Sarajeva. Sa večerašnjim akšam namazom nastupa jedan od najvećih muslimanskih blagdana, Kurban Bajram. Na kraju vjesnika emitujemo bajramske čestitke. Rejsul uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseina Efendija Kavazovića i muftije tuzlanskog vahida Efendija Fazlovića. Draga braćo i poštovane sestre, skrušeno zamolimo Allaha svemilosnog da naše kurbane primi i da ih učini zalogom sigurnosti i napretka naših porodica. Neka to bude iskrena zajednička dova u ovim blagoslovljenim danima hadža i kurbana za dobrobit svih ljudi, upućena s časnog Arefata i Mesdžidul Harama u Meki te svakog drugog mjesta. Pouzdajmo se u Allaha svemogućeg i molimo za njegovu pomoć da nam olakša put naše brige i borbe da zaštitimo blagodat zdravlja. Očigledno je potrebno da budemo još odgovorniji prema sebi i drugima kako bi zajednica opstala i bila zdrava. Samo zdrava zajednica je jaka zajednica i samo takva zajednica može dostojno brinuti o svakom pojedincu i svakoj porodici. I Bajram namaz koji ćemo sutra klanjati u našim džamijama i na musallama trebamo obaviti u sve mjere opreza i samozaštite. Molim vas da u tome budete revnosni. Poštujte preporuke islamske zajednice i nadležnih državnih organa. Ne dozvolimo da bolest naruši našu radost. Najljepša manifestacija vjere je izdašno činiti dobro ljudima. Neka nas bogobojaznost i zadovoljstvo bajramsko dodatno podstakne na trajna međusobna dobročinstva. Sa posebnim željama Bajram čestitam našoj braći u Sandžaku i Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, Kosovu, Crnoj Gori, Sjevernoj Makedoniji, te bošnjačkoj dijaspori i svim muslimanima i muslimankama u svijetu. Svima vama neka je sretan Kurban Bajram. Bajram Šerif Mubarek Olsu. Prema zvaničnim podacima u Bosni i Hercegovini danas je izmjerena prva 40-ica, u Mostaru 41 stepen Celzijusa. E ako koronavirus danas nije spržen, onda temperatura definitivno ne utiče na COVID. Za odjavu, za kraj, o spasu. Kamo sreće kada bismo i sada, kao i nekoć,
tih ratnih godina mogli iskopati tunel spasa, a da to nije tunel za odlazak iz naše domovine. Mir i spas su najpotrebniji i narodima, i ostalima, i građanima Bosne i Hercegovine. Hvala na pažnji i doviđenja.